Stanje je u redu što se tiče Pirota, mi svake godine redovno održavamo kanale, kao što i redovno dograđujemo i ugrađujemo hidrotehničke sisteme, kao što je uređenje korita reke Rogoz, kao što ćemo nastaviti dalje i ove godine i narednih godina. U sklopu redovnog održavanja ove godine je u planu reka Bistrica, dakle ovaj potez gde sada trenutno jesmo, potom potok Izvor od kružnog toka do od kružnog puta do reke Nišave, to je otprilike 1 km i kod Gnjilana imamo jedan kanal koji je dužine oko 580 metara. Dakle, to je planirano sada za prvu fazu ove godine, a druga faza ove godine će biti tokom oktobra. Sa ovom prvom fazom počinjemo krajem avgusta, dakle najkasnije za mesec dana, a u drugu fazu ćemo sprovesti narednih mesec i po dana, dakle očekujemo oktobra meseca da bude gotovo. Tako da se i zima dočekuje spremno? Da, zimu treba dočekati spremno jer tokom zime nema radova, a kad dođe proleće, ako budu velike padavine i naglog otapanja snega sa velikim padavinama, onda sigurno će doći do opasnosti za izlivanje i za tu opasnost koja je udarna i najveća, to je kraj februara, mart. Tu uvek moramo da budemo spremni, a spremni smo sve ono što odradimo do kraja ove godine. Kiša koja juče pala, očigledno nije napravila nikakve probleme. Većih problema nije bilo, možda pojedinačnih. Jedino evo kod urgentnog održavanja smo poslali jednu ekipu prema Toplom Dolu da se raščisti taj put. I to je ono što se tiče urgentne intervencije, a vezano je za štab za vanredne situacije.